Nakon današnje sjednice predsjedništva SDP-a Bosne i Hercegovine jasno je kako Željko Komšić ostaje na svim svojim stranačkim funkcijama, baš kao što je jasno da su svi duše brižnici koji su prije dvije noci otvarali šampanjce slaveći Komšićev izlazak i navodno najnovije cijepanje stranke pobjednice na posljednjim izborima dobrano pogriješili.